u insanu imaju dva problema. Ima problem džehla, neznanja, i ima problem zulma, nepravde. To se čisti ovim što je došlo ovdje u ajetu. Da će ih pušiti knjigi, knjizi i mudrost i očistiti. E, to se liječi ovim. Jer svaki čovjek, braću, pri sebi ima džehl, rađa se kao džahil, neznalica, pa uči cijelog života dok se ne kaže, kaže, ovaj nešto naučio, zna. I ima zulm. Duša mu teži ka zulmu drugima. A to se liječi objavom. I zato kad se zulm oženi sa džehlom, sklope bračnu vezu, rodi se dijete koje se zove Dalalul Mubin. Jel u redu? To je potomak džehla i neznanja. Džehla i zulma, nepravde. A to se liječi, je li tako? Innehu kjane valumen džehula. O čovjeku uzvišeni Allah govori. In aradna lamana tela samavati ol lardi ol džibali fe bejne jahmilna o švakna mila. U hamelehal insanu innehu kjane valumen džehula. On je prihvatio tu obavezu i on je bio nepravedan i on je bio šta? Neznalica. I ako to ne bude liječio objavom ovim čime je došao poslanik, sam sveme, ostaće u tom zlu. Pa je poslanik, sa osanem, došao da ljude izbavi iz neznanja i da ih izbavi iz zulma. Allahu valiju ladine amenu juhriđuhum mine zulumati ila nur. Je li tako? Allah izvodi vjernike mu'mine iz tmina na svjetlo jedno. Iz tmina raznorazni na svjetlo jedno jedino.